Pruga koju vidite iza nas izgrađena je u periodu od 1901. do 1978. godine. Ona je danas neuslovna za moderni saobraćaj jer brzina kojom se njome vozovi kreću je od 50 do 80 km na sat. Ona je duga ukupno 107 km i na njoj se nalazi 13 stanica. Republika Srbija dobila je zajam u iznosu od 102 miliona eura za njenu rekonstrukciju koja će se vršiti u više faza. Plan rekonstrukcije. Projekat će se sprovoditi u tri faze koje se preklapaju tokom desetogodišnjeg perioda. Radit će se i na izgradnji fiksnih instalacija električne vuče, renoviranju staničnih objekata duž pruge, digitalizaciji telekomunikacija, povećanju nivoa zaštite. Cilj je da se uradi kompletna modernizacija celokupne dužine pruge u dužini od 107 km, kako bi vozovi njome mogli da se kreću i do 120 km na sat. Iz Rume, Jovana Stupar.